Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić rekao je danas u Budimpešti da Srpska posvećuje veliku pažnju populacionoj politici, uključujući brojne mjere podrške trudnicama i porodiljama, porodici i djeci, te želi da prati mađarski model populacione politike i pomoći mladima. On je prisutne upoznao da je na prijedlog Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Srpske usvojena strategija za unapređenje položaja starijih lica u Republici Srpskoj od 2019. do 2028. godine. Vizija strategije predviđa da se starija lica poštuju i uključuju kao resurs u zajednicu sa svim svojim kapacitetima i kvalitetima uz održiv sistem integrisanih usluga koje podržavaju zdravo i aktivno starenje i unapređuju kvalitet života starijih. Ta vizija se može ostvariti kroz bolju informisanost starijih i visok senzibilitet lokalnih zajednica te sprovođenjem aktivnosti uz ravnopravno učešće svih starijih osoba u svim oblastima života, rekao je Šeranić. Šeranić je istakao i značaj današnjeg sastanka s obzirom na to da sudbina i budućnost Evrope kao i svakog pojedinačnog evropskog naroda leži u ozbiljnom i studioznom pristupu ovim i pratećim sociološkim i ekonomskim pitanjima, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja Srpske. On je čestitao Mađarskoj za proaktivnu ulogu koju je pokazala u vezi sa demografskim izazovima. Osim ministara zemalja članica Evropske unije, na sastanku učestvuju i ministri zemalja Zapadnog Balkana i predstavnici zemalja Evropskog ekonomskog prostora, a diskusije su usmjerene na dva glavna aspekta demografije, međugeneracijsku solidarnost i podršku mladima. Razgovaralo se i o mjerama koje mogu da promovišu aktivno starenje i očuvanje zdravlja starijih ljudi, posebno njihovog mentalnog zdravlja, kao i o načinima da se bolje iskoristi potencijal starijih ljudi u svjetlu promjenjive demografske realnosti.